لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ebu Hureyre navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko kaže la ilaha illallahu wahdahu la šarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli še'in qadir. Nema božanstva osim Allaha, on nema sudruga, njemu pripada sva vlast, njemu pripada sva hvala i on je svemoćan. Svakoga dana 100 puta imat će nagradu kao da je oslobodio 10 robova. Biće mu upisano 100 dobrih dijela, izbrisano 100 grijeha i bit će mu štit od šeitana toga dana sve do noći i niko nije bolje djelo uradio osim čovjeka koji je to izgovorio više puta od njega. Ako kaže u toku jednog dana 100 puta Subhanallahi wa bihamdihi, slavljen je Allah i njemu pripada sva hvala, bit će mu oprošteni mali grijesi, pa makar ih imao koliko ima morske pjene. Hadis bilježe imami Buhari